Matters, an interactive program brought to you by MTA International. Assalamu alaikum, dobrodošli u još jednu emisiju Faith Matters gdje mi odgovaramo na vaša pitanja. Kao i uvijek, dobili smo veliki broj vaših pitanja. Moja je čast da vam predstavim dr. Zahid Khana, koji je predsjednik Kaza odbora u Velikoj Britaniji, i imam Ataul Mujid Rashid, koji služi kao imam London džamije. Prvo pitanje postavlja gospodin Ahmad Vusu iz Škotske. Hvala vam na pitanju. On kaže da njegov prijatelj, koji nije Ahmedi musliman, gospodin Muhammed Ali, ga je pitao ovo pitanje. Ako kažete Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je zadnji poslanik, Hatamun Nebijin, zašto vjerujete u poslanika poslije njega? U Mirza Gulam Ahmed a.s., osnivača Ahmedija džemata. Imam sahib, možete li vi započeti odgovor? Bismillahirrahmanirrahim. Mislim da je pitanje podijeljeno u dva dijela. Prvi želi da sazna da li mi zaista vjerujemo u koncept Hatamun Nebuvat, Hatamun Nebijin, što se tiče poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili ne. I drugi dio, kako mi onda tvrdnju obećanog Mesija alejhi selama usklađujemo sa ovim da je on poslanik. Prvo da se vratim na prvi dio, želim da kažem da Ahmedija džemat uz Allahovu pomoć i svi njegovi članovi potpuno i duboko vjeruju u Hatamun Nebuvat i da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem Hatamun Nebijin, što se prevodi pečat poslanika. Jednostavan razlog za ovo vjerovanje jeste što je spomenuto u Allahovom govoru, u časnom Kur'anu. Znači, sve što je spomenuto u časnom Kur'anu, prirodno je da svi Ahmedi muslimani moraju da vjeruju u to. Ja mislim da ne postoji pitanje zašto mi vjerujemo u ovu tvrdnju. Mi vjerujemo zbog toga što je Allah dželešanuhu to spomenuo na mnogo mjesta. Također naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo ovo na mnogo mjesta i mnogo puta. Znači, vidimo iz njegovih riječi koliko je puta ovo spomenuto u časnom Kur'anu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I istina je da mi čvrsto vjerujemo. I kao što sam ranije već spomenuo, od početka do kraja časnog Kur'ana mi vjerujemo sve što je u njemu. I zbog toga ja kažem da mi čvrsto vjerujemo u ovu izjavu. Ako mi imamo čvrsto vjerovanje u ovo, šta je onda razlika između Ahmedi muslimana i drugih muslimana vjerovanja? Znao sam da ćeš me pitati ovo pitanje. Termin koji je korišten u časnom Kur'anu u suri Al-Ahzab, ajet 41. Verse number 41. Allah Almighty says, Ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum, walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin. U ovom ajetu Allah dželešanuhu je spomenuo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao Hatamun Nebijin. Ne postoji razlika u vjerovanju što se tiče riječi koje su korištene kao titula. Razlika je u tumačenju, kako mi razumijemo. Pitao si me šta ne Ahmedi vjeruju. Prvo da ponovim, Ahmedi muslimani vjeruju da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Hatamun Nebijin. I kao što je obećani Mesija alejhi selam spomenuo. And as the promised Messiah alayhi salatu wasalam has mentioned in one of his verse, saying that हम तो रखते हैं मुसलमानों का दी,
दिल से हैं खुदाम खत्मुल मुरसली. Zasigurno mi imamo čvrsto vjerovanje da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je hatamu nebijin i vjerujemo da je hatamu murselin, zadnji poslanik. Ne Ahmedi razumiju ovo na drugi način. Kažu da riječ hatamu nebijin znači da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zadnji poslanik u vremenu. Dok mi, Ahmedi muslimani, kažemo da nema sumnje da je on došao u tom vremenu, ali to vrijeme nije završeno, nastavlja se. Ali je došao u poziciji da sve ekscelencije, visoki status poslanstva je postigao sa takvim savršenstvom da poslije njega svaka bogobojaznost, svaka dobrota i svaki blagoslovi od Allaha mogu jedino biti postignuti preko slijeđenja časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne Ahmedi braća kažu to je kraj poslanstva, znači taj dugi proces poslanstva se završio sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i nemoguće je da bilo koji drugi poslanik može biti poslije njega. Oni kažu da je to šta hatamu nebijin znači. To je druga debata da li to znači ili ne, mi se ne slažemo sa ovim tumačenjem. Onda se postavlja pitanje ako oni kažu da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zadnji poslanik, mi moramo njima postaviti pitanje, jer oni vjeruju da Hazreti Isa alejhiselam, za kojeg vjeruju da je živ na nebu, da će se on spustiti na zemlju i da će on biti prema izjavi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njihovog vjerovanja također poslanik. On je bio poslanik za Izraelčane. Kako onda da se poslanstvo završi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, ali poslanik koji je bio prije doći će po drugi put i on će da vodi muslimane. Muslimani će čitati časni Kur'an i u Kur'anu je spomenuto u vezi Isa alejhiselama, ali oni će ga smatrati svojim poslanikom. Prema njima poslanstvo nije završeno. Oni i dalje vjeruju da će neko doći, u ovom slučaju Isa alejhiselam, i bit će zadnji poslanik. Oni insistiraju da je on zadnji i da poslije njega nijedan poslanik ne može doći. Mi imamo različito razumijevanje prema Kur'anu. Poslanici koji su zavisni od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, oni mogu doći. Hadis o ovome spominje, ali o tome ćemo poslije. Onda mislim da novo pitanje izvire iz ovoga, razlika je jasna. Da li mi imamo dokaz iz časnog Kur'ana da podupire naše vjerovanje u vezi hatamu nebijin? Da, postoje mnogi ajeti u časnom Kur'anu koji nam govore jasno, evo samo da spomenem jedan od njih, vrlo jasan. Mislim, svi su ajeti jasni, ali ovaj vrlo jasno govori u vezi ove teme. Ajet 70 sura An-Nisa. Tu Allah spominje i svi naši ne Ahmedi prijatelji bi trebali razmotriti vrlo jasnu poruku koja je data ovdje. Allah Almighty says, وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. Ajet se nastavlja. Značenje ovog ajeta, Allah kaže oni koji vjeruju u Allaha i oni koji vjeruju u ovog poslanika. Prema ovome ovaj poslanik, svi su se složili da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah kaže ova dva uslova ljudi koji ispune, oni su ti koji su među ljudima koji će dobiti duhovnu blagoslov od uzvišenog Allaha. Njihova su imena spomenuta i prvi od njih je poslanstvo. Od ostale tri kategorije ja ću ostati na ovoj poslanstvo. Ako uzvišeni Allah kaže da sljedbenici časnog poslanika
poslanika sallallahu alejhi ve sellem bit će ljudi koji će dobiti blagoslov poslanstva. O kojem poslanstvu Allah govori ovdje? Ovo je kategorično obećanje dato hajri i umetu, najboljem umetu. Vi ćete dobiti ovaj blagoslov kroz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, tako ćete ga jedino moći dobiti. Znači, ne može biti nikoje drugo značenje osim u koje džemat Ahmedija vjeruje. Da bi poslanik poslije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem došao, on mora biti zavisan poslanik, mora biti zavisan o poruci koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio, to je poruka Islama, mora biti zavisan poruci časnog Kur'ana. Ovo je vrlo jasan ajet. Gospodine Khan, mi također gledamo dokaze iz hadisa poslije časnog Kur'ana. Koje upute nalazimo u hadisima u vezi ove teme? Naravno da se vratim na časni Kur'an, koji je objavljen časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i on je osoba koja je razumjela svaku riječ časnog Kur'ana. This verse ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovaj ajet je bio objavljen u 5. godini hidžre. On je bio svjestan ovog ajeta. Slučaj koji ću ja da spomenem se dogodio u 8. ili 9. godini hidžre, kad je njegov sin Hazreti Ibrahim preminuo. Ovaj slučaj spominjem jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije ukopa na njegovom licu su suze tekle. Bio je tužan. Rekao je da je Ibrahim živio, bio bi poslanik. Naravno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znao u vezi ovog ajeta kojeg sam prije naveo iz sure Al-Ashab. I njegovi ashabi su bili prisutni uz njega tu. Oni su mogli pitati Božijeg poslanika u vezi značenja ovog ajeta. I da je on rekao da je Ibrahim živio da bi bio poslanik. On je ovo jedino rekao jer je vjerovao da će biti poslanik poslije njega. To je rekao i nikoga drugi nije ispitivao u vezi ovoga. I njegovi ashabi su vjerovali da Hatamun Nebijin ne znači da je poslanik zadnji poslanik, već da je on najbolji poslanik. I to je istinito značenje Hatamun Nebijin. Znači ovdje vidimo jasne dokaze. Da, i što možemo da vidimo izvan ovoga što je dr. Khan spomenuo, ovu izjavu koja je vrlo jasna. Moramo također da razmotrimo predskazanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi drugog duhovnog dolaska Isa alejhi selama u knjigi Muslim. Tu 4 puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje kad on dođe bit će Nebijullah, bit će Allahov poslanik. 4 puta ista riječ se spominje, to je još jedan jasan dokaz. Također časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao that lasa bani wa banahu nabiyyun. Vrlo jasna i čista izjava između mene i tog obećanog koji će doći, Mesija o kojem ja govorim, između mene i njega ne postoji poslanik. Što znači postojaće period bez poslanstva, dug period gdje niko neće biti poslanik, ali onda u isto vrijeme je skrenuo pažnju svojim predskazanjem. Ja sam poslanik, vama se obraćam i kad obećani dođe, on će biti poslanik. Ovo je vrlo jasno. Također čitamo u knjigama Hazreti Ajše radijallahu anha, koja je bila vrlo inteligentna, puna znanja, supruga poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Osjetila je da će ljudi pogrešno razumjeti završavanje poslanstva. Ona je na jednom mjestu rekla sljedeće i u jednoj rečenici je raščistila pogrešno razumijevanje u vezi ove teme. She said, "Kulu innahu khatamul anbiya wa la taqulu la nabiyya ba'dahu." Oni koji znaju arapski jezik uživaće u ovom značenju.
Kulu innahu khatamul anbiya. O ljudi, vi kažete da poslanik je Božji poslanik, da Hatamun Nebijin znači zadnji poslanik. Kulu innahu khatamul anbiya. But she said, "Wala taqulu la nabiyya ba'dahu." Ali nikad ne recite da neće biti poslanik poslije njega. Pogledajte inteligenciju majke vjernika. Ona je dala dokaz vrlo jasno. Nemojte biti zbunjeni radi ovoga. Njegov status Hatamun Nebijin ne sudara se sa nekim ko dođe kao zavisni poslanik od njega. Znam da imamo puno dokaza koji možemo da pokažemo, ali zbog drugih pitanja to je sve što imamo vremena. Želim da kažem gledaocima da ova tema je široka i ako imate drugih pitanja u vezi Hatamun Nebijin i Hatamun Nabuvat, molimo vas da nam pišete na e-mail adresu faithmatters@mta.tv ili nam se javite faksom plus 4420 687 8037. Hvala vam na pažnji. Assalamu alaikum.